53 godine vrhunskih rezultata, 53 godine karate kluba Borac. Najbolji borci sveta i Evrope na 52. zlatnom pojasu Čačka. Za prestižni trofej zlatni pojas nadmetaće se borci osvajači evropskih, svjetskih i olimpijskih medalja iz Francuske, Španije, Austrije, Grčke, Švedske, Nemačke, Srbije i drugih zemalja sveta. Dvorana Borac, svečano otvaranje u subotu 22. aprila u 12 časova. Ulaz slobodan.